17. jun, a jun je poznat po tome što 20. počinje sezona kupanja, 21. počinje leto i zbog čega je još važan jun? I zbog toga što je mesec jun između ostalog i mesec prijemnih ispita. Prijemni ispiti su prekretnica u životima mladih ljudi, ali i njihovih porodica. Morate pogledati pažljivo i sagledati sve ponude fakulteta i izabrati ono što vas najviše interesuje. A šta je to u ponudi Univerziteta Singidunum, saznaćemo od rektora, profesora doktora Milovana Stanišića. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, pozdravljam naše gledalce i vas. Dobro jutro, profesore. Pa dobro, kakva je situacija onda na fakultetu Singidunum? Jel su svi već odabrali ono što su hteli? Da li su našli svoju prekretnicu životnu? Da vam kažem da je kod nas raspečan. Mi počinjemo sa kontaktima sa potencijalnim studentima već u januaru i od januara se nama prijavljuju potencijalni kandidati. Prednost takvog odnosa je što je to prvi izbor njihov. Oni nemaju dilema, znaju šta žele da studiraju. Oni dolaze i u tokom proljeća polažu prijemne ispite i kad dobiju dokumenta od svojih srednjih škola, podnesu zvaničnu aplikaciju i oni znaju koliko imaju bodova i idu na sigurno. Ali dobro, kada kažete oni ranije u stvari kreću da polože te prijemne ispite, pa kako onda to izgleda, pošto im nije još završena 4. godina, ali tako, pa onda kako to... Pa ništa ne smeta, oni imaju 3 svjedočanstva, znaju svoje očekivanja, dobiju bodove na prijemnom i u zavisnosti od toga koliko donesu bodova iz 4. razreda, zavisi da li će biti iznad ili ispod crte. Tako da određen postak, nažalost, uvijek otpada, ima određen broj koji ne možemo da zadovoljimo jer on ne zadovoljuje naš kriterij. A kada govorimo o samom polaganju prijemnih ispita, s obzirom da Univerzitet Singidunum ima u svom sadržaju nekoliko fakulteta, da li je prijemni ispit predviđen za svaki fakultet ponaosob? Da, apsolutno da. Mi smo jedan složen poslovni sistem, imamo 5 integrisanih fakulteta i imamo fakultete koji nisu integrisani. Međutim, svugdje postoji na svim fakultetima, nezavisno od stepena integracije, prijemni ispit, jer to je način da povećan interes studenata zadovoljimo, da, one koji su najbolji. A što se tiče, eto kažete 9 fakulteta, interesovanje je najveće za koje fakultete? Pobjedljivo već godinama su poslovni fakultet, fakultet turistički i hotelski menadžment, informatike i računarstvo, medije i komunikacije. To su ovako 4 studijska programa. Sad imamo 5. marketing i trgovina koji će biti vrlo interesantan za studente zato što je to jedan vrlo propulzivan oblik profesije koji će u budućnosti doći do izražaja jer dolazi još više vreme marketinga sa ekonomskom krizom. Pogotovo preko interneta, tako? Naći tržište, pa jasno, i internet i nove tehnologije. Kada govorimo o uslovima studiranja, šta je ono što je neophodno da istaknete za sve buduće brucoše? Najbitnije je to da smo mi već 3. godinu ostali sa istim cenom, uvažavajući teške ekonomske prilike koje vladaju u našem okruženju. Mi cenimo da roditelji žive u otežanim uslovima, da mnogi nemaju posao ili malo zarađuju. Iz tih razloga mi imamo mogućnost da studentima bez kamate ponudimo u 10 rata plaćanje, tako da na taj način prevazilazimo taj jaz između onih koji žele da studiraju Singidunum i onih koji to mogu. Ali imate isto tako i saradnju sa inostranim fakultetima? Imamo saradnju sa preko 40 fakulteta, najrazvijenija saradnja sa Univerzitetom Lincoln sa kojim već 6. generaciju izvodimo nastavu na engleskom jeziku na BBA i MBA programu. Počinjemo saradnju sa kineskim univerzitetima. Kineski studenti će dolaziti u Srbiju i studirati od jeseni. Imamo saradnju sa italijanskim univerzitetima, sa španskim univerzitetima, sa njemačkim univerzitetima i tako dalje. Iako smo i mlad univerzitet, za neko danas ćemo proslaviti 12 godina od osnivanja, mi smo postigli zavidne rezultate, mi smo ponosni, imamo preko 400 stalno zaposlenih profesora, imamo udžbenike za sve predmete, imamo preko 11.000 studenta, što je u ovim uslovima izuzetan. Da, nije malo uopšte. Svaka čast. Da li postoji i određen vid prakse za sve studente? To je jedna od naših prednosti. Mi smo shvatili da je došlo vrijeme u kojem teorijska znanja nisu dovoljna i zbog toga smo kombinovali studijske programe kao sponu
razvijenih zapadnih univerziteta i dobrih domaćih univerziteta. Pošto sam ja 25 godina radio na Ekonomskom fakultetu u Beogradu, znao sam dobro kako radi naš obrazovni sistem i napravili smo studijske programe gdje se spaja teorija i praksa, gdje student ide u praksu najmanje nekoliko mjeseci tokom studija. Interaktivna predavanja. Interaktivna predavanja o malim grupama, korištenje savremene nastavne opreme, znači neko stotina računara, savremeni udžbenici, moderna biblioteka. Znate kako, velika je prednost novog univerziteta zato što je on sličan zrnu. Zrno izgleda malo u početku i raste i napreduje i svi dijele taj uspjeh. Mi smo jedna složna porodica koja ima dobru atmosferu, zadovoljnih ljudi. Mi smo zbog toga odgovorni jer zajedno delimo to što imamo. Ako nešto se osnuje odmah i postane konačno, ono je mrtvo, umrtljeno, tu nema dinamike, tu nema stvaranja. I onda nema ni motiva se radi. Naravno. Profesore, najlepše vam hvala što ste došli u Novo jutro. Profesor dr. Milovan Stanišić, rektor Univerziteta Singidunum. Eto, saznali ste nešto i o ovom univerzitetu.